Potpisivanjem ugovora između Delez grupe i Delta holdinga Srbija pravi jedan veliki korak prema Evropskoj uniji. I to ne samo Srbija, ceo region naš, što je i osnovni cilj svih nas da što pre budemo članica Evropske unije. Višestruki značaj današnje potpisivanje ugovora ima za Srbiju i region. Osnovno za Srbiju i region je što dolazi jedna evropska kompanija koja nam donosi evropska pravila, jer je to budućnost našeg poslovanja srpske privrede i privrede u regionu. Drugo, Delta dobija finansijsku podršku za dalji svoj razvoj, ovde posebno mislim na razvoj agrara i delimično real estate-a. Kao što sam najavio, kao što su i neki mediji kazali, Delta pravac agrar. Znači, naša proizvodnja, investicija u agraru će biti osnovni core biznis u budućnosti naše kompanije i puno nam znači ovakva finansijska podrška koju dobijamo danas. Dobavljači dobijaju jednog evropskog partnera, dobijaju veće tržište, kao što ste videli iz priloženog karte našeg regiona, da dobiju Rumuniju, Grčku, Belgiju i dobijaju evropska pravila u ponašanju, u poslovnim odnosima između dobavljača i Delez grupe. I na kraju da kažem, zaposleni radit će u jednoj evropskoj kompaniji, gde će takođe imati evropska pravila i evropski odnos prema radu, što nama svima puno znači.